Iz UNICEF-a već godinama šalju poruke da sva crnogorska porodilišta moraju biti po mjeri beba. Na ovaj način uspostavlja se jedan zdrav emotivni odnos između majke i bebe, što je u najboljem interesu svakog novorođenčeta. Ipak, za to nisu imali sluha u najvećoj zdravstvenoj ustanovi u Crnoj Gori, kliničkom centru, navodno zbog nedostatka prostora. Sada su se, tvrdi direktorica Zorica Kovačević, stvari promijenile. Crna Gora će dočekati konačno da klinika za ginekologiju ima mogućnost da od prvog momenta majke i beba budu zajedno. Potrebno je nekih 2 mjeseca dana da Baby Friendly bude gotov. Kovačević objašnjava da su početak radova na rekonstrukciji klinike za ginekologiju odgodili zato što su odlučili da paralelno rade i dodatne sobe na odeljenju za intenzivnu i poluintenzivnu njegu na 4. spratu. Dodaje da su novac za sve to obezbijedili zahvaljujući donacijama. Ova investicija koja je sa terasom na 4. spratu je građevinski 400.000 eura, a oprema je 500.000 eura. Mi se spremamo tokom naredne nedelje da raspišemo tender. Očekujemo za nekih mjesec dana da ćemo izabrati izvođača radova i uporedno ćemo odmah krenuti u završetak jednog i drugog posla. Na naše pitanje da li je slučaj zamjene beba u kliničkom centru ubrzao realizaciju ovog projekta, Kovačević odgovara odrično, navodeći da su već početkom godine obezbijedili novac za to. Iz UNICEF-a objašnjavaju da se uvođenjem Baby Friendly programa mogućnost ponavljanja ovakvog slučaja svodi na minimum. Jedna od dobrih stvari ove inicijative jeste da je nemoguće da dođe do zamjene beba, jer su majka i beba sve vrijeme zajedno u istoj prostoriji od samog porođaja. S druge strane, Kovačević tvrdi da do zamjene beba ne bi došlo da je ispoštovan protokol i poziva nadležne organe da utvrde da li je to urađeno namjerno. Posle ovog slučaja u kliničkom centru dodatno su pooštrili mjere, te sada otpust potpisuje još jedan ljekar, kao i doktor pedijatar koji je u boksu i dežurni doktor na klinici uz prisustvo sestre koja otpušta bebu i majku.